Poštovani gledaoci, počinju vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas povodom Prvog svesrpskog sabora Jedan narod, jedan sabor, Srbija i Srpska molebanu za Srbiju i Republiku Srpsku u hramu Svetog Save sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom, zvaničnicima najviših institucija Republike Srbije i Republike Srpske i predstavnicima Srba iz regiona. Moleban je služio patrijarh Srpski Porfirije, a ovaj sabor organizuje se sa ciljem da se pošalje poruka da su Srbi gde god žive jedan narod, da imaju streme istim ciljevima, imaju zajedničku istoriju, promovišu mir i dobre odnose u regionu. Nakon Molebana održana je zajednička sednica dveju vlada u prisustvu dvojice predsjednika i crkvenih velikodostojnika. Nakon sednice razmenjeni su potpisani dokumenti. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da će svaki sektor u MUP-u napraviti program saradnje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske i da je to operativna saradnja od kriminalističke policije do vanrednih situacija, kako bi se videlo šta treba od sporazuma potpisati. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar poručio je danas da se nastavlja saradnja Srbije i Republike Srpske u oblasti zdravstva i istakao da će Ministarstvo zdravlja Srbije kao i naši zdravstveni radnici nastaviti da pružaju podršku kolegama iz Republike Srpske. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Republike Srbije Jelena Žarić-Kovačević i ministarka lokalne samouprave Senka Jujić potpisale su u okviru današnjeg Svesrpskog sabora memorandum o saradnji između dva ministarstva. Sporazum je potpisan u cilju jačanja partnerstva i uspostavljanja dinamičnog okvira za uspostavljanje okvira za održivu i dinamičnu saradnju u oblasti reforme javne uprave i lokalne samouprave, kao i unapređenja planiranja i sprovođenja projekta u lokalnim samoupravama uz koordinaciju i pribavljanje donatorske podrške za projekte od lokalnog značaja. Prvi potpredsjednik vlade i ministar finansija Srbije Siniša Mali poručio je danas tokom posete Centralne poreske uprave u Beogradu, zajedno sa delegacijom Republike Srpske koju je predvodila ministarka finansija Zora Vidović, da su finansije Srbije stabilne i da će se Srbija i Republika Srpska uvek međusobno pomagati. Kako EPS najavljuje, bez struje će u ponedeljak biti potrošači u Novoj i Staroj Pazovi. U periodu od 9 do 10 časova struje neće biti u ulici Jovana Sterije Popovića u Novoj Pazovi. Od 11 do 12 časova bez struje će biti potrošači Kamenareve ulice oko broja 43 u Staroj Pazovi, kao i potrošači u ulici Kralja Petra I oko broja 31, ali u periodu od 12.30 do 13.30. Ovog vikenda u Starim Banovcima na terenu FK Dunav održava se Banovački kup 2024, koji je okupio veliki broj dece, roditelja i ljubitelja fudbala. Stari Banovci su ovog vikenda centar dečijeg fudbala. Na stadionu FK Dunav održava se Banovački kup 2024, na kome učestvuje više od 1000 mališana uzrasta od 6 do 12 godina, koji se takmiče u 83 selekcije iz svih krajeva Vojvodine i Srbije. Dopada mi se ovaj turnir danas, zanimljivo mi je i volim da gledam male kako igraju. Reci ti samo meni, ali tebi ovo prvi put učestvuješ na turniru? Ne, igrao sam i ovo mi je treći put. Naša ekipa je treći put na ovom turniru i nek nadamo se pobedi. Takmičenje je prilika da mališani pokažu svoje fudbalske veštine, ali i da uživaju u sportskom duhu i druženju. Ovo je treća godina za redom da se u Starim Banovcima organizuje kup. Prvi turnir koji je bio organizovan bio čisti entuzijazam. Tada nismo ni radili u klubu, bili smo kao neki volonteri tu. Želeli smo da napravimo da naša deca u svim kategorijama na jednom turniru objedine svoje učešće i da jednostavno vide kako je to kada su svi zajedno. Radimo na tome da budu zajednica, da budu kao jedna ekipa, kao društvo. Tako je to krenulo. Prva godina bila iznenađujuće dobra, druga još bolja, treća zaista premašila sva očekivanja po broju ekipa. Nismo očekivali ovaj broj, ali dobar glas se daleko čuje. Trudili smo se, sa srcem radimo svaki turnir, ima nas dosta. Iz fudbalskog kluba Dunav na kupu učestvuje 9 ekipa, a organizatori su se pobrinuli za sve detalje kako bi se mladi fudbaleri osjećali kao pravi profesionalci. Za najbolje slede pehari i medalje. Nismo se ni toliko ni spremali kao ekipe, zato što smo ovdje da bi deca sva igrala zajedno, da bismo ujedinili da se druže i sa drugom decom. Šta urade? Urade najbitnije da se druže i da igraju. Organizatori su FK Dunav Stari Banovci, mesna zajednica Stari Banovci, a najveću podršku imamo od opštine i od lokalne samouprave.
i normalno od roditelja i nas volontera što pomažemo da ovo sve uspe. Banovački kup obećava vikend ispunjen sportskim uzbuđenjem, fer igrom i zabavom. U okviru 30. i posljednje kola Sremske lige Sremac u Vojki sutra dočekuje Srem iz Sremskih Mihaljevaca. Utakmica počinje u 17:30. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Najniža temperatura od 15 do 22, a najviša dnevna od 32 do 34 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.